Pregled vikenda počinjemo sa košarkom. Juče u sali Piskavac održano prvenstvo druge regionalne lige za seniorke. Domaćin je bio košarkaški klub Basket. Košarkašice Basketa su učestvovali na ovom prvenstvu i poražene su u polufinalu od ekipe MK Novi Pazar rezultatom 30:38. Ekipa iz Novog Pazara je osvojila prvo mesto i plasman u viši rang. Odbojka. Odbojkašice Vrnjačke Banje ovog vikenda odigrale su dva prvenstvena meča u okviru Međuopštinske lige. 11. kolo Vrnjačka Banja, napredak Kruševac 3:0 i 12. kolo Vrnjačka Banja, Župa Aleksandrovac 0:3. Odbojkašice Vrnjačke Banje su na trećem mestu, 8 pobjeda i 4 poraza. Stoni tenis. U Jagodini je održan peti turnir kvalitete lige Grupa B, gde su učestvovali stolnitiseri Goča, koji su odigrali dva prvenstvena meča i dve pobjede. 9. kolo Goč Leposavić 4:1, 10. kolo Goč Požega 4:1. Milenković, Mladenović, Miletić i Dragojlović igrali su za Goč, koji je na drugom mestu, 8 pobjeda, 2 poraza. Džudo. U Nišu je održano prvenstvo Džudo Saveza regiona centralne Srbije za mlađe pionire i pionirke. Džudo klub Goč imao je 7 takmičara, 3 medalje su osvojene i to Teodora Đorđević prvo mesto i zlatna medalja, zatim Luka Simić treće mesto bronzana i Sergej Gočanin treće mesto i bronzana medalja. On će učestvovati 22. maja na prvenstvu Srbije u Beogradu. Prelazimo na fudbal. Šumadijsko-Raška zona 26. kolo. Goč, Polet, Ratina 3:2. Strelci Bučukarević, Kostić i Žerađanin. Olično su otvorili utakmicu fudbaleri Goča, u prvih 10 minuta postigli 2 pogotka i do kraja odličnom igrom i kontrolom došli do važne pobjede. Goč je na 6. mestu 40 bodova. Drugi meč, budućnost Resnik, Real Podrinovci 0:0. Fudbaleri Reala, evo, prekinuli su seriju pobjeda, ali bod im je veoma bitan u borbi za prvo mesto i plasman u Srpsku ligu. Real je na prvom mestu 59 bodova. I treći meč, Omladinac Novo Selo, Vodojaža Kragujevac 1:2. Pantovi Strelac za Omladinac, koji je pretrpeo nezaslužen poraz u 90. minutu, primili su posle velike greške gol i ostali bez bodova. Sada su na 11. mestu 33 boda. Raški okrug 25. kolo. Napredak Gračac, Ibrama Taruška Banja 1:2, Ivanović Strelac za napredak, koji je na 12. mestu 26 bodova. I drugi meč, Vrnci, budućnost Konarevo 0:7, Vrnci na 14. mestu 23 boda. Međuopštinska liga, također 25. kolo, Mladost Oplanići, Borac Vraneši 0:0, Borac je na 3. mestu 45 bodova. I drugi meč, Mladost Štulac, Progorelica 0:1, Mladost je na 16. mestu 14 bodova. I za kraj, ženski futbal, u pitanju je druga liga Zapad za seniorke, 14. posljednje kolo, Una Fortuna Kragujevac, Kraljica Marija 2:8, Drobnjak 5 pogodaka, Jevtović 2 i Šekler 1. Kraljica Marija na kraju je zauzela 5. mesto, 18 bodova, što je lep uspeh. A mi ćemo u petak najaviti novi sportski vikend.